Gost emisije Predrag Karasović, član upravnog odbora Tesline naučne fundacije. Poštovanje. Takođe. Dobrodošli u emisiju Magazin Srbije na Vesti. Hvala na pozivu i mogućnosti da najavimo ovu manifestaciju. Evo, tu smo da najavimo manifestaciju. Rekli ste mi u tri grada u Srbiji u početkom jula, možemo tako reći. To je naša godišnja manifestacija koju već 10 godina održavamo. Ove godine će biti u tri grada, u Beogradu, Sremskoj Mitrovici i u Šapcu. U Beogradu će biti 8. i 9. jula na Kolarča na univerzitetu. 8. jula će biti program Nikola Tesla klubovi, gde će biti predavanje, izlaganja svih onih koji se na neki način bave Teslom. Da li su to neki naučni radnici ili su to neki direktori i nastavnici u školama, da li su to neki umetnici, sve jedno. Evo, imat ćemo goste i sa drugih kontinenta. Kod vas u emisiji smo najavili osnivanje Tesla Science Foundation ogranka u Ugandi. I evo, mogu da potvrdim da je 15. aprila i osnovan ogranak u Ugandi. To sam upravo htio da vas pitao prošli put kad ste bili. To smo najavljivali, rekli ste da će to biti, evo, dogodilo se. 15. aprila je osnovan i radujemo se i nadamo se da će uspeti da nađu prvenstveno financija. Iz Ugande nije baš tako ni stići do Srbije, više presedanja i slično, ali se nadam da će barem jedan njihov predstavnik biti. A ove godine ćemo imati i predstavnika Tesla foruma iz grada Perta u zapadnoj Australiji, tako da možemo da kažemo da će to biti i međunarodna manifestacija. A sutradan takođe na Kolarcu, 9. jula, je program pod nazivom Teslin narod. Znači, to su svi oni koji, da kažem, i podržavaju Teslin ideje koje je imao i u svom načinu života, o besplatnoj energiji i slično, bez obzira da li žive u Srbiji i ovim zemljom regionu ili negde u svetu. Tu ćemo imati isto tako nekoliko predavača iz regiona. Narednog dana, i moram da naglasim, znači, svi programi su besplatni, tako da kogod je zainteresovan... Naravno, pozivamo naše ljude i uopšte ljudi u Srbiji, kogod da dođe na manifestaciju. Jeste, bit ćemo srećni i počastovani. U ponedeljak, 10. jula, je nastavak manifestacije u Srednje tehničkoj školi Nikola Tesla u Sremskoj Mitrovici, gde će gro programa da održe učenici te škole, sa nekim literarnim radovima, sa nekim tehničkim... Znači, možemo reći iz Beograda se manifestacija seli u Mitrovicu. Istoga dana, popodne, se iz Mitrovice ide u manastir Šišatovac. I tu će biti između ostalog održan pomen ujaku Nikole Tesle Pavlu Mandiću. A odmah nakon toga se ide isto u jedan obližnji manastir na Fruškoj gori, manastir Petkovica, gde će biti održan pomen Tesline majci Đuki. Taj dan završavamo i sa tom nekom duhovnom vezom, jer znamo da je i Teslin otac bio sveštenik, a i sa majčine strane su bili čak i vladike. Vladike, da. Znači, to je Sremska Mitrovica. To je Sremska Mitrovica i ta dva manastira na Fruškoj gori. I 11. jula se svi zajedno opet selimo u Šabac. Šta ste pripremili u Šapcu? Kako će izgledati? Jeste. U Šapcu se nalazi, evo što je bila i za nas u Tesline naučnoj fundaciji, da kažem, novost, se nalazi jedini naučno-tehnološki park u Srbiji na otvorenom. I onda smo stupili s njima u kontakt, da li smo i nas kontaktirali, mi i njih, i mi smo prepoznali da je to nešto veoma vredno. Tamo dolaze osnovne škole na ekskurziju, ne toliko u velikom broju, ali evo, nadamo se posle manifestacije da će oni predstaviti šta oni to imaju da pokažu. Znači, to je jedan park na otvorenom sa sve tim eksperimentima. Oni će dovesti isto neke svoje predavače iz matematike, fizike i srodnih oblasti, elektrotehnike. I eto, to će biti neki naš doprinos proslavljanju rođendana Nikole Tesle, koji je rođen između 9. i 10. jula 1856. godine. Moram priznati da ste vrlo interesantnu manifestaciju pripremili, znači u tri grada u Srbiji, Beograd, Sremska Mitrovica i Šabac. Ja vam želim uspešnu manifestaciju, ne sumnjam da će tako biti. Pozivamo naše ljude, znači sve je besplatno, sve je otvoreno za javnost, može da dođe kogod želi. Pozivamo ih da dođu u Beograd, Sremsku Mitrovicu ili Šabac. Tako da vidimo se na... A evo, ovom prilikom i vas pozivam. Hvala na pozivu. Vidimo se na Teslinim danima u Srbiji. Hvala.